Duo Seme, koji čine Sonja Kalajić i Slobodan Milivojević, teško da bi mogao da se po nečemu izdvoji od svojih kolega, da nisu napravili krajnje neobičan izbor instrumenata na kojima sviraju. U prvom redu, zahvaljujući Sonji, koja je tokom svog dvogodišnjeg boravka u Argentini zavolela i naučila da svira na muzičkoj testeri. Pored toga što je jedina žena koja u Srbiji svira na ovom instrumentu, ona ne muzicira na muzičkoj, već na, verovali ili ne, običnoj testeri. To je testera, prava testera, postoji muzička testera, a ovo je prava. Razlika između muzičke i prave testere je minimalna. Muzička testera se proizvodi bez ovih recki, tako da dok svirate ne možete se povrediti kao sa klasičnom testerom i obično nema ovu rupu gde ja sad stavljam ovaj šrafciger i tako štimujem. Obično se pravi bez rupe i onda se sa rukom zapravo štimuje testera, međutim meni to ne odgovara s obzirom da je violina moj primarni instrument i onda bi ja tako pohabala prste i faktički onemogućila sebi da se bavim violinom. Možda je zanimljivo reći da je to 20. i 30. godina 20. veka je imala najveću popularnost i to u muzici vudvilskoj, pozorišnoj muzici, filmskoj muzici. Deca možda najviše poznaju zvuk ovog instrumenta u crtačima, obično se koristi ovaj instrument za specijalne efekte, ne znam kad treba da skoči neko ili u recimo cirkuskoj muzici također se koristi, dakle duhoviti instrument. Na testeri može svašta da se svira, ali u suštini ona nije virtuozan instrument. Kad kažem nije virtuozan, to ne znači da nije težak, ona je izuzetno teška za sviranje, nego ne može toliko brzi pasaži na njoj da se sviraju, zato su to uglavnom arije, pesme i tako dalje. Jako je malo originalne muzike pisano za ovaj instrument, ali u principu ono što se sad aktualno svira, to su uglavnom ili operske arije, ako je reč o klasičnoj muzici, ako je reč o džezu, nekim džez baladama, pop baladama i tako dalje. Koliko god je zanimljivo čuti priču u ovom instrumentu, još je zanimljivije čuti kako to izvuči. Požeška publika je sa oduševljenjem pozdravila numere koje je Sonja Kalajić izvodila na testeri, ali potpunom doživljaju je značajno doprineo i Slobodan Milivojević. On je diplomirao na Muzičkoj akademiji u Beogradu, a postdiplomske studije završio u Sjedinjenim Američkim Državama, a onda se odlučio da ponovo dođe u Srbiju. Posle povratka u zemlju, evo, zajedno sa Sonjom, ima već 2-3 meseca, sviramo duo sa gitara i violina prevashodno, ali i gitara i testera. I program je od baroknih kompozicija preko klasicizma, romantizma i na kraju sa muzikom 20. vijeka. Znači, eto, spoj svega i svačega, što bi se reklo. Spoj je zanimljivih instrumenta. Kako publika reaguje uopšte na... Pa, violina i gitara, to je tradicionalno ovdje, znači to postoje duo, međutim ono što nas duo čini jedinstveni jeste upotreba testere, to je Sonja donijela iz Argentine, tamo je učila i publika jako, s velikom pažnjom i iznenađenjem reaguje na zvuk testere, to je ipak novo ovdje. Je li problem pratiti na gitari takav instrument? Pa nije problem pratiti, to je, to svira se klasična muzika, znači sve je, tako da to je umjetnička muzika kojom se ja bavim, tako da nije problem pratiti. Istina, veći deo koncerta je pripao numerama za violinu i gitaru, ali će ovaj koncert ostati u senci i to pozitivnoj, numera koja je Sonja Kalajić izvela na testeri. Zato sljedeću priliku da i sami to uživo čujete, nemojte propustiti.